Godišnju proslavu Međunarodnog dana civilne zaštite Državna uprava za zaštitu i spašavanje organizirala je u Vukovaru. S obzirom na potencijal novačenja i iseljavanje, vjerojatno jednom od civilno najnezaštićenijih dijelova Hrvatske. Međunarodni hrvatski dan civilne zaštite, to je velik praznik. Hrvatska ima dugu tradiciju civilne zaštite. 20. godina prošlog stoljeća smo počeli stvarati sustav. U sustavu civilne zaštite su vatrogastva, Crveni križ, Gorska služba spašavanja, stožeri, postrojbe i povjerenici civilne zaštite i druge udruge građana lokalne razine. Dobro organizirano društvo, kvalitetno društvo ima vrlo dobro razrađene modele spašavanja civila, odnosno službi za spašavanje. Ali čini se da službe za spašavanje treba spašavati. Prisutan je negativan trend manjka članova radi odlaska u inozemstvo na rad. Pomoći će Zagreb. Kad su bili požari ovi preko ljeta, da se opet išla pomoć iz Zagreba u svakom obliku. Kad smo imali poplavu u Slavoniji, isto je išla pomoć iz Zagreba. Zagreb ima 700 obučenih, ali ako dođe do katastrofe, skupilo bi se i 8.000 pripadnika civilne zaštite. To je problem što su to isto malo prestarila ekipa, jer su to više manje ljudi, svi koji su bili iz rata. Sad je to ekipa preko 4 banke. Civilna zaštita treba u svim vrstama uzbuna, poplava, potresa, snjegova i izbjeglica. U slučaju elementarne nepogode putem centra 112 digne pripravnost i poziva na teren, znači sve stanovništvo. A isto tako imamo stožer koji ujedno ima i postrojbu civilne zaštite koja broji 20 članova. Očekujemo da bi moglo biti doći poplava nova. Pripremamo se i već smo spremni sa svom opremom i ljudstvom. Pripadnike regrutiraju iz imaginarnih obveznika vojnog roka. To dobijemo od Ministarstva obrane preko Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Oni nam dadu da mi šaljemo tim ljudima pozive da dođu, da ih obučemo, da vidimo koliko ima kakvu specijalnost i tako dalje. Nešto i nauče. Međutim, to ide dosta sporo, dosta kilova, ali s obzirom da smo jako uporni, to u Zagrebu postoje nekakvi rezultati. A u ostatku Hrvatske to ne bih želio komentirati. To najbolje vidite kad se nešto dogodi, koliko ih imate. Ili možda imaju ove suvremene nevidljive uniforme, stealth uniforme, tako da su nevidljivi na terenu. Onda zato ne znamo točan broj pripadnika Hrvatske civilne zaštite.